I narednom pričom ostajemo u Mostaru. Građanska inicijativa, jer nas se tiče, ponovo je blokirala ulaz na deponiju Uborak. Razlog nezadovoljstvo zbog tužbi koje im stižu na adrese. Novoizabranim mostarskim vijećnicima poručuju da što hitnije krenu u rješavanje pitanja deponije. Rano jutro su oko 20 mještana pred deponijom Uborak. Za vrijeme dvosatne blokade jedan kamion sa smećem vraćen je sa deponije. Članovi inicijative ovakvim djelovanjem pokušavaju izvršiti pritisak na nadležne u gradu kako bi se donijela odluka o konačnom izmještanju deponije. Mi nećemo odustati ni po cijenu života, znači mi nemamo izbor, mi nemamo opciju, mi se moramo boriti. I to je to, mi ne možemo odustati, nema odustajanja. Dok građani pokušavaju izvršiti pritisak na vlast, policija to isto radi sa građanima. Kako se zovete vi ime? Lično u kartu na uvid, znači sarađujte i bit će sve u redu. Bilo je i pokušaja hapšenja. Hoće legitimaciju, to je naređenje njihovog komandira, nisu ovi ljudi možda ni krivi tu. To su pritisci, jednostavno smo stalno od prvog dana izloženi pritiscima i policije i svih nivoa vlasti, ne bili nas otjerali odavde i ne bili razbili ovo što mi pokušavamo, znači da uklonimo deponiju. Iz inicijative opominju kako deponija radi bez dozvole, pa samim tim i svako novo širenje je nelegalno. Upozoravaju nadležne da će se uskoro svi kapaciteti premašiti. Počelo odlagati od maja mjeseca na tu, hajmo reći, prislonjenu lokaciju, staru deponiju, tijelo 1 tako zvano. I ono se, evo, puni, mislim da će za 15-20 dana već biti puno. Ićemo u smjeru da vidimo šta je s tom tužbom, šta se traži, zašto se tuži udruženje, onda ćemo predložiti neki zaključak na vijeću dok vidimo šta možemo pravno učiniti. Komunalnim preduzećima i gradu dat je rok do kraja sedmice da se povuku tužbe koje su podnesene protiv inicijative, u protivnom su najavili rigoroznije mjere. Naglasili su kako već razgovaraju sa novoizabranim vijećnicima i ukoliko im bude dozvoljeno prisustvovat će zakazanoj sjednici u petak.